Fudbaleri Radničkog iz Šida postigli su pobedu u drugom kolu Sremske fudbalske lige, koju su u subotu igrali na gradskom stadionu Šidu. Savladali su ekipu Ljukova, tako da su zajedno sa Železničarom iz Inđije trenutno u vodstvu na tabeli ove lige. Iako su gosti iz Ljukova prvi došli u vodstvo, na kraju su morali da se pomire sa ubedljivim porazom. Prvo bi čestitao ekipi Ljukova na fair i korektnoj igri, mojim igračima bi čestitao na pobedi. Mi smo postavili pre početka prvenstva neke svoje ciljeve, to je da idemo na prvo mesto. Sad da li ćemo uspjeti ili nećemo, to ćemo vidjeti. Okrećemo se sljedećim utakmicama, to je Partizan Vitovice, koja je isto jedna odlična ekipa. Pokušat ćemo tada napraviti jedan dobar rezultat i da nastavimo ovaj niz koji smo počeli. Nakon dve startne pobjede, Šiđani u narednom kolu odlaze u Vitojevce, gde ih očekuje duel sa domaćim Partizanom, ekipom koja također reflektuje za visok plasman u ovogodišnjem prvenstvu. Pre toga, Radnički će se u sredu na gradskom stadionu u Šidu sastati sa ekipom Hajduka iz Višnjićeva u finalnoj utakmici kup takmičenja na području Fudbalskog saveza Šid.